Deca po prirodi stvari rode se čista i dobra. Ko pokvari decu, pokvari ih odrasli. Deca su nekada imala priliku da se sama igraju i da rastu sama i da sama uređuju svoje odnose. I tako su se socijalizovali i tako su zauzimali mesto u svojim grupama. Danas su oni prinuđeni da uz prisustvo trenera i prisustvo roditelja izgrađuju svoje odnose. Deci omogućiti jedan pravilan razvoj, podržati ih u svemu što oni žele i dati im dovoljno prostora i dovoljno vremena da iskažu svoje talente i svoje sposobnosti. Vežbаме, se trenirаме и спортуваме. Когато бидам голем, сакам да бидам фудбалер. Ја кога ќе пораснам, сакам да бидам многу добар фудбалер. Сакам да бидам како Елиф Елмас фудбалер. Ми се допаѓа оваа организација затоа што сакам да играм фудбал. Da vaspitavamo decu onako kako želimo da oni budu kad odrastu roditelji svoje dece. Dakle, ispravni, da budu u istini, da budu u dobrom, kvalitetnom, jakom temelju, jer samo iz dobrog, jakog temelja može da izađe nešto dobro i da iznikne ono dobro. Suština stvari je da budu srećni i zadovoljni, da odaberu dobar životni put, pozitivne navike, da imaju naviku bavljenja sportom, zdrave ishrane, zdravog života, da budu na pravoj strani života. Fudbal je odlična priprema za druge sportove. Dobra priprema za rukomet, dobra je priprema za judo, dobra je priprema za košarku, za mnoge druge sportove. Dakle, razvoj sposobnosti kroz igru. Fudbal je pre svega igra. Јас навивам за клубот, како се викаше? Реал Мадрид и го сакам Модрич. И денеска дојдовме да играме фудбал. Kada pričamo o deci i o njihovom pravilnom razvoju, pre svega pričamo o zaštiti dece. Da se dete u svojoj koži dobro osjeća, da se oni lepo igraju, jer je to vreme za igru. Vreme za igru je do 12. godine. Nije vreme za stvaranje igrača. Fudbalski savez Makedonije ima potencijal u ljudima i to je ono što je najveće bogatstvo. Да победиме! Ќе бидеме јаки! Ќе победиме! За училиштето! И ја многу сакам да сме среќни! Чао!